Pogledajte kako će odluke koje ste izglasali promeniti vaš život. Narod je odlučio da sa 98,1% treba obavezati državne službenike da pred Međunarodnim sudom pokrenu optužnicu protiv zemalja koje su 1999. godine učestvovale u NATO bombardovanju Jugoslavije u iznosu od najmanje 400 milijardi evra. Sa 98,7% treba obavezati državne službenike da kao osnovu pregovora o statusu Kosova polaze isključivo od rezolucije 1244 i Kosova kao neotuđivog dela Srbije. To znači da više nema trgovine sa Kosovom i da se NATO mora tužiti. To znači da globalisti više ne mogu da ucenjuju Srbiju i da više nema dodvoravanja neprijatelju. Narod je odlučio da sa 99,4% treba obavezati državne službenike da raskinu sve po Srbiju štetne ugovore koji su zaključeni sa Evropskom unijom, stranim zemljama, stranim i domaćim kompanijama. Sa 98,7% treba obavezati državne službenike da u roku od 12 meseci izvrše lustraciju svih političara, kompanija i pojedinaca koji su posle 1990. godine direktno ili indirektno zloupotrebili politički sistem u Srbiji za lično bogaćenje. To znači da je narod odlučio da kazni sve pojedince, domaće i strane kompanije koji kradu ili su krali od naroda. Narod je odlučio da sa 99% treba obavezati državne službenike da ukinu partiokratiju i uvedu direktnu demokratiju, gde će narod glasanjem, bez obzira bilo to analogno ili digitalno, odlučivati o svim važnim državnim pitanjima. To znači da je narod odlučio da aktivno učestvuje u političkom životu Srbije. To znači da će se prekinuti sa finansiranjem stranaka iz budžeta i zabraniti donacije strankama od strane lobista. To znači da se zanimanje političara ukida i da će jedino državni službenici da postoje, koje narod uvek može da smeni. To znači da će svi botovi i partijski državni službenici izgubiti posao. To znači da će crna SNS rupa biti začepljena i da će u budžetu nastati uštede od 3 milijarde evra. Narod je odlučio da sa 99,2% treba obavezati državne službenike da preko Narodne banke uvedu jedan od komercijalnih banaka i MMF-a nezavisan platni promet, bez obzira bilo to analogno ili digitalno, koji neće moći ni od strane države, ni od strane banaka, a pogotovo ne od strane izvršitelja, da bude blokiran. Sa 96,1% smatrate da je profesor Slobodan Komazec odgovarajući kandidat za guvernera Narodne banke. To znači da je profesor Komazec izabran za novog guvernera Narodne banke. To znači da će novi guverner ponovo uvesti službu državnog knjigovodstva SDK na način koji on predloži. Narod je odlučio da sa 99,8% treba obavezati državne službenike da donesu set zakona koji će direktno ili indirektno
favorizovati domaću privredu. Sa 94,8% treba obavezati državne službenike da sve poreze privredi i građanima, osim PDV-a, ukinu. Sa 95,3% treba obavezati državne službenike da nivo minimalnih penzija podignu na 60.000, a plata na 120.000 dinara. To znači da je narod shvatio da će samo razvoj domaće privrede omogućiti bolji život u Srbiji. To znači da će poslodavci biti rasterećeni za 17%, a zaposleni za 38%. To znači da će mali privrednici biti rasterećeni za 40%. To znači da će porez na imovinu prosečnih građana biti ukinut. To znači da će se stavka 71.11 prihoda u budžetu smanjiti za 560 miliona evra. To znači da će rasterećena domaća privreda svake godine imati dvocifrene stope rasta. To znači da će zaposleni imati za 38% veće plate i da će minimalna cena rada biti 1.000 evra, a penzija 500 evra. To znači da će se stavka 71.41 prihoda budžeta povećati za 2 milijarde evra. To znači da će narod ove ciljeve ostvariti na protestima koji počinju 5. juna. Vidimo se. Se